kaže Allah, kaže wala jeznun, osmo svojstvo. Ne čini je blud. Ne čini je blud. A blud je isto stepeni. Nije svaki blud isti. Naš poslanik alejhi selam, kada govori o bludu, govori i kaže da je najgori oblik bluda da bludniči čovjek sa komšinicom svojom, sa ženom svog komši. To je najgori oblika bluda. Da povjerenje koje se stekne, ti iskoristiš na takav jedan način. Zato musliman treba da se sačuva od ovog ibadeta, od ovog grija. Da se udali od njega koliko može. Naš poslanik sada se upozori, rekao da blud može imati više oblika. Da je pogled jedna vrsta bluda. Čovjek gleda ono što je Allah zabranio. Ide prema ono što je Allah zabranio. Dodiruje ono što je Allah zabranio. Sve su oblici. Oblici bluda. Zato je insan od ovih iskrenih Allahovih robova, on nastoji da se udali od ovog grija. Allah.